Projekat upravljanja imovinom korist za sve u okviru konkursa programa Exchange 4 koji su sprovodili grad Požarevac i opštine Petrovac na Mlavi, Žagubica, Kučevo, Velika Plana, Golubac i Veliko Gradište izabran je za najbolje realizovan u Srbiji. Projekat je proglašen najboljim u oštroj konkurenciji 38 gradova i opština iz Srbije, a realizacija je trajala od 6. marta do 30. aprila 2015. godine. Značaj ovog projekta je što je ovim projektom započet jedan proces koji nam nalaže sam zakon o javnoj svojini. Započet je proces upisa javne svojine na teritoriju ovih opština i grada. Ovim projektom je također započet i završen GIS, odnosno ucrtani su i obeleženi svi objekti na teritoriji opštine Žagubica koji se nalazi na sajtu opštine Žagubica, tako da građani i investitori mogu da vide neposrednim uvidom na sajtu opštine kojom imovinom opština Žagubica raspolaže. Značaj projekta ogleda se i u realizaciji budućih projekata i daljem razvoju regionalne saradnje partnerskih opština, a njime su ojačani i ljudski, organizacioni i tehnički kapaciteti ovih lokalnih zajednica za upravljanje imovinom. Sve opštine pa i opština Žagubica su na ovom projektu dobile računarsku opremu i računar, onda na kontu uštede na ovom projektu sve opštine su također dobile i server za rad. Za dalji nastavak rada ovog projekta. Donator projekta Upravljanje imovinom korist za sve je delegacija Evropske unije kroz grant šemu programa Exchange 4 koji sprovodi stalna konferencija gradova i opštine. Žela bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim svima koji su na bilo koji način učestvovali u realizaciji ovog projekta. Pre svega bih žela da se zahvalim predsjedniku opštine Žagubica, Safetu Pavloviću, koji je od samog početka prepoznao značaj ovog projekta i podržao ovaj projekat, tako da bez njegove podrške ovaj projekat ne bi bio ovako uspešno realizovan. Rezultati projekta bit će predstavljeni na završnoj konferenciji programa Exchange 4 u septembru 2015. godine.